أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Prijevod: Utječem se Allahu od prokletog šeitana. U ime Allaha milostivog samilosnog. Šta god je na nebesima i na zemlji slavi Allaha, vladara, uzvišenog, moćnog, mudrog. On je taj koji je poslao jednog uzvišenog poslanika nepismenom narodu između njih. On im uči njegove ajete i čisti ih i uči ih knjizi i mudrosti. Iako su prije toga bili u očitoj zabludi, i drugima je njega poslao, među njima koji im se još nisu priključili. On je moćni i mudri. To je Allahova blagodat. On je daje kome on hoće. Allah je posjednik velike blagodati.